svetska kampanja obeležavanja dana dijabetesa organizuje se sa ciljem skretanja pažnje na problem dijabetesa u svetu sa kojom trenutno živi 370 miliona ljudi, a još 280 miliona ljudi je u visokom riziku od razvoja ove bolesti. Dom zdravlja dr. Milorad Mika Pavlović Inđija i Društvo za borbu protiv šećerne bolesti opštine Inđija organizovali su povodom ovog važnog datuma akciju merenja šećera u krvi, procenu rizika za dijabetes tipa 2 i merenje krvnog pritiska među radnicima inđijskog Žitosrema. Član tima Inđijskog doma zdravlja, dr. Dragana Milošević, izrazila je zadovoljstvo odzivom radnika ove firme akciji. Da kažem da je prvo nama drago što se nalazimo u organizaciji kao što je Žitosrem i drago nam je što su se odazvali našem pozivu da proverimo i prekontrolišemo zdravstveno stanje njihovih radnika. Ono što u ovom trenutku mi kao neke osnovne, znači, smernice imamo, to je pre svega određujemo našte, znači na prazan želudac posle gladovanja, jutarnjega vrednosti šećera u kapilarnoj krvi, merimo telesnu težinu, telesnu visinu, određujemo body mass indeks i naravno pri tome merimo i pritisak. Na osnovu rezultata pregleda i upitnika Ministarstva zdravlja koje su pacijente popunjavali, stručnici prave procenu rizika za dobijanje šećerne bolesti i upozoravaju one koji su u određenom riziku, a one koji već imaju detektovan neki oblik dijabetesa podsjećaju na način ishrane, terapiju, kretanje, kaže doktorka Milošević. U Srbiji je na osnovu podataka Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut registra za dijabetes 60.000 osoba ili 8,2% stanovnika sa dijabetesom i svaka ovakva akcija je nužna u preventivi, potvrđuje dr. Zdenko Gajić iz Društva za borbu protiv dijabetesa. Svaka akcija od lokalnog do globalnog nivoa potrebna kako bi svako imao svoje mjesto u borbi protiv dijabetesa i da se taj pandemijski tok preokrene u pozitivnu korist, znači da bi bilo što manje oboljeli. Preventivne akcije podižu svest šire populacije o značaju borbe protiv ove bolesti, njenim mogućim komplikacijama i važnosti ranog otkrivanja u cilju kvalitetnijeg lečenja i života, dodaje dr. Gajić. Neki su danas bili zadovoljni rezultatima. 4,2 šećer. Odličan. Da li možda neke predispozicije imate što se tiče familije? Nema ništa, kaže da samo tako da nastaje. Koliko vam znači kad ima ovakvih pregleda? Pa znači dosta ta kontrola, jer ovako imamo vremena da se posvetimo sebi, a u ovakvim slučajima, znači. Je dobro. Posle pregleda, kakvi su rezultati, šta kažu lekari? Pa lekari kažu da je za sad sve u redu, da sam relativno mlada i aktivna. Pa dobro, koliko uopšte ovakve akcije mogu da pomognu u prevenciji pre svega ovakve bolesti? Pa mislim da može, evo sad je kolega bio pre mene, pa ne znam, onako savjeti u tipa ishrane, šta uvesti, na šta obratiti pažnju, što mi onako možda uđemo u neku kolotečinu ishrane pa ne razmišljamo dovoljno o sebi. A neki baš i nisu bili zadovoljni. Relativno loše. Relativno loše. Šećer povišen, kilaža velika, mora se smanjivati. Dakle, savjeti lekara i ovakvi pregledi mnogo znači. Pa vam znači. I u jednom i u drugom slučaju, pored savjeta koji mogu da se dobiju na ovako organizovanim akcijama, potrebno je obratiti se svom izabranom lekaru, napominje doktorka Milošević. Većina naših ljudi iz naše opštine imaju svog izabranog lekara i to je put, znači otići do svog izabranog lekara. Na osnovu ovih podataka koji su ovdje dobili i upitnika koji su ovdje popunili, oni će, znači, po savjetu lekara nastaviti dalje, znači, putem kojim treba da idu, preoveriti ponovo tu krv nekoliko puta, da li je zaista vrednost šećera tolika i nastaviti dalje, dobiti terapiju koliko je to potrebno, savjet.